Predstavnici Privredne komore Republike Srpske danas u Prijedoru privrednicima koji se bave metaloperadom predstavili projekat koji se realizuje u partnerskim opštinama Prijedor, Laktaši i Derventa, rekao je Pero Ćorić, direktor sektora granskih udruženja u Privrednoj komori Republike Srpske. Projekat je jačanje izvoznih kapaciteta malih i srednjih preduzeća koji traje 15 mjeseci i tu smo da zajedno nađemo modalitete, osposobimo privrednike i nađemo jedan paket usluga koje će Privredna komora davati ne samo za vrijeme trajanja ovog projekta, već i u narednom periodu. Metaloprerada je izabrala prezentaciju ovog projekta jer se radi o vodećoj privrednoj grani u Republici Srpskoj, kojoj je potrebno tržište daleko veće od domaćeg, a za izlazak na strano potrebno je sticanje određenih uslova, rekao je Ćorić. Kroz ovaj projekat preduzeća će imati te benefite da će dio sredstava prije svega za sufinansiranje certificiranja dobiti od ovog projekta. Plan nam je da kroz projekat naša preduzeća izvedemo u studijske posjete u Njemačku, zato što je jedan od partnera i GIZ, da posjetimo neke od renomiranih sajmova iz oblasti metalne industrije. Ovaj projekat je jedan od načina da se pomogne nekim preduzećima da izađu na ino tržište i njihovi predstavnici nisu bili spremni da daju izjave prije nego što dobro prouče šta se nudi. Za razliku od njih, Rajko Mić, tehnički direktor preduzeća Metalmont Mić, jednog od najvećih izvoznih preduzeća, čak i ponudio pomoć. Tačno da smo mi jedan od najveći izvoznika i naše proizvode skoro 100%, a 99% izvozimo. Znači, ne radimo skoro ništa za domaće tržište, ali smo došli da vidimo na ovom skupu o čemu se radi i ako bude prilike da pokušamo i našim sugestijama nešto ovdje pomoći. Inače, Metalmont Mić je zapravo ćerka firme sličnog proizvodnog programa iz Austrije, pa je pravo mjesto za prenošenje iskustva saradnje sa ino partnerima.